years old and no more. You don't love yourself if you give your life away before the call. Look at your face, what a grace, and the mankind all lays. Lift up your face, leave a trace, trace. 'Cause we are all heroes. We are wearing these roses. We are all heroes. You don't see your dad often, he has got a lot to do. Don't you ever wonder how mom is smiling on and bears the pain to fight through? Severna kapija iz Novog Kneževca za cilj svog projekta imalo sređivanje ovih prostorija. Kada smo ih dobili od opštine za korišćenje, nisu uopšte bile adaptirane. Sređivali smo laminat, vršili smo krečenje i sređivanje drvenarija. Takođe smo uspeli da nabavimo sto za stoni tenis, sto za stoni fudbal i pikado. Sam cilj celog projekta jeste bilo da se omladina u Novom Kneževcu aktivira i da postaju mnogo aktivniji članovi društva i samim tim poboljšaju uslove za život. Uz podršku Resursnog centra Nezavisna omladinska organizacija Aktiv i kroz program Mladi su zakon koje finansira Ministarstvo omladine i sporta su uspeli da ostvarimo sve naše zacrtane ciljeve. Nadamo se da je samo ovo početak i da će omladina dolaziti ovamo i provoditi svoje slobodno vreme u ovim prostorijama. Look at your face. We are all heroes. Lift up your face. We are all heroes. Look at your face, what a grace, and the mankind all lays. Lift up your face,